Put oslobođenja, put povjerenja. Zenička željezara proteklih sedmica u fokusu javnosti, protesti, blokade, štrajk, glađu. Vlada federacije odobrila i uplatila sredstva za uvezivanje radnog staža radnicima koji će na biro. U neprivatiziranom ostatku nekadašnjeg kombinata pokrenut je stečaj čiji se ishod još ne da naslutiti. Pitanje je da li je propast bila neminovna, jer željezara još uvijek ima veoma vrijednu imovinu. Kada je sredinom prošle decenije proizvodni dio nekadašnjeg zeničkog giganta izdvojen i prodat ArcelorMittalu, niko nije slutio da će ostatak preduzeća koji je zadržao naziv željezara spasti na prosjački štap, a radnici završiti na ulici. Pa ovi radnici, ovi koliko ima njih, 350, cirka 350, oni su žrtve jedne pljačkaške privatizacije koja je počela sa procesom privatizacije, a i u toku rata se željezara izuzetno mnogo pljačkala. Hotel Internacional, sportski centar sa bazenima, odmaralište Bistričak, kino Metalurg, zgrada stacionara kojom sada gazduje kantonalna bolnica, industrijska zona, vrijede milione, ali je željezara na kraju ipak završila u stečaju. 3,5 miliona maraka za uvezivanje staža osigurala je federalna vlada iz budžeta nakon štrajka glađu i blokade saobraćajnica. Ukupan iznos obaveza bit će poznat nakon kompletiranja prijava potraživanja u okviru stečajnog postupka. Mi cijenimo da će biti sa poreskom upravom i upravom za indirektno preuzivanje, koji će biti ipak najveći stečajni povjerioci, oko 70 miliona. A imovina željezare je, to što ste pitali, je oko 100 miliona. Tako da, gledano na taj način, da bi to moglo pokriti i još ostati. Međutim, procjena je jedno, a tržišna vrijednost drugo, jer je prodajna cijena često i dvostruko niža, kaže Jarić, pa je vrlo izvjesno da imovina neće moći pokriti obaveze. Željezara je na koljenima, a ishod stečaja neizvjestan. Nepoznato je također i hoće li željezari ikada biti vraćena imovina koja je uzurpirana, posebno u Hrvatskoj. Tu se radi po nekim saznanjima više stotina miliona. I to je sam premijer Novalić iskazao da je u pasivno podbila su da je to u pod ingerencijama Agencije za privatizaciju. Međutim, ovo unutar Bosne i Hercegovine, opet i tu ima i neke stvari koje su nedorečene. Od hotela Zenit u Neumu, u Kaštel Starom. Federalna vlada zadužila je nedavno financijsku policiju federacije da izvrši kontrolu u željezari, te na osnovu toga poduzme mjere i aktivnosti i o tome informira vladu koja je njen 100%-tni vlasnik. Radnici su ovih dana dobili otkaze i prijavljeni na biro, a manji broj dobit će šansu da nastavi raditi u novoj firmi.